Dobro večer, pratite Proračun. Pogledajte koje su vijesti iz privrede obilježile proteklu sedmicu. Završen međunarodni sajam privrede u Mostaru. Proizvode predstavilo 800 izlagača. Još uvijek neizvjesno kada će leći nova tranša MMF kredita. U temi emisije govorimo o značaju novog zakona o osiguranju depozita. Afera Agrokor osjetna i u Bosni i Hercegovini. Događaj koji je obilježio sedmicu za nama svakako je najveća privredna manifestacija u regionu, sajam privrede u Mostaru. Grad na Neretvi bio je centar regiona, a okupio je lidere gotovo svih zemalja iz okoline. Kako je poručeno, ova manifestacija je dokaz da se u regionu može unaprijediti ekonomska razmjena, stvoriti zajednička partnerstva u privredi, ali i povećati ulaganja. Inače, zemlja partner sajma po drugi put bila je Hrvatska. Iako protokolarno nije planirano, predsjedavajući naše zemlje Mladen Ivanić preduhitrio je hrvatskog kolegu i proglasio otvorenim 20. međunarodni sajam privrede u Mostaru. Evo, proglašavam ovaj 20. međunarodni sajam privrede ovdje u Mostaru otvorenim. Živjeli! Zahvaljujem poštovanom gospodinu Mladenu Ivaniću, predsjedatelju predsjedništva Bosne i Hercegovine, i hvala mnogim riječima da on proglašava sajem otvorenim. Lijepo je to čuti, hvala, ali ćemo malo sačekati do tog svečanog čina otvaranja. Nadam se da se gospodin predsjedatelj ne ljuti. Ipak vrata petodnevne privredne manifestacije zvanično je otvorio hrvatski premijer Andrej Plenković, koji je naglasio da Mostarski sajam kao najreferentniji u regiji pruža mogućnost napretka cjelokupne privrede. Zadovoljstvo mi je bilo pregledati ne sve, ali dobru većinu štandova i izlagača. Drago mi je da je Hrvatska zemlja partner ove godine. Zastupljeni smo zaista sa sjajnim reprezentativnim kompanijama i proizvodima. Osjećam jednu dobru pozitivnu atmosferu. Vidjeli smo, komunicirajući sa izlagačima, da je već i niz ugovora potpisan tijekom jutra, dakle na samom početku. Naglašeno je kako je privreda dvije zemlje komplementarna, te da je Bosna i Hercegovina šesti vanjsko-trgovinski partner Hrvatskoj, a Hrvatska prvi našoj zemlji, pa se veze moraju ojačavati u privrednom smislu. Ponosni smo na to što je u jubilarnoj 20. godini održavanja sajma zemlja partner Republika Hrvatska. Susjedna i prijateljska zemlja i osvjedočeni prijatelj Bosne i Hercegovine i snažan zagovaratelj na njezinu putu ka euroatlantskim integracijama. Održana je konferencija inicijative 16+1, jedan pojas, jedan put, na kojem učestvuju predstavnici 16 zemalja jugoistočne Europe i Kine. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović tim povodom izjavio je da je Bosna i Hercegovina na dobrom putu da se vina sa ovih prostora nađu na tržištu Kine. Samo tokom jedne godine Narodna Republika Kina kupi vina u svijetu za preko 3 milijarde eura. Naša vina su kvalitetna, ovo je lijepa prilika da iskoristimo mogućnosti koje nam se daju kroz platformu 16+1. I u tom smislu, evo, zadovoljan sam što koristimo priliku ovdje u Mostaru. Mostar nismo slučajno izabrali, ovo je grad vina, regija vina. Na ceremoniji svečanog otvorenja učestvovali su i zvaničnici brojnih zemalja okruženja, koji su ovom prilikom obišli štandove izlagača. Srbijanski premijer iskoristio je priliku i hrvatskom kolegi na štandu srbijanskih proizvoda poklonio srpsku čokoladu. Državni parlamentarci nisu se izjašnjavali o setu zakona koji predviđaju povećanje akciza na gorivo u iznosu od 15 feninga. Zastupnici nisu prihvatili hitnu proceduru za usvajanje ovog zakona, kako je to predložilo Vijeće ministara. Na taj način je blokiran kredit MMF-a, ali i kreditna sredstva za izgradnju saobraćajnica. Ipak delegati Doma naroda po hitnoj proceduri prihvatili su ovaj set zakona, a nakon što je Vijeće ministara utvrdilo nove tekstove ovih zakona. Tekstovi su normativno-tehnički usklađeni sa mišljenjem zakonodavno-pravnog sektora Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Usvajanje zakona o akcizama ističu delegati uslov je za cjelovito provođenje reformske agende na koju su se svi BH političari obavezali. To je, kako kažu, mogućnost da sredstva drugih financijskih institucija namijenjena našoj zemlji budu raspoloživa te da otpočne značajnije izvođenje infrastrukturnih radova. Dobro je da je Dom naroda podržao ove zakone, da ih je usvojio, i dobro je da je time osigurana pretpostavka da i predstavnički dom ispuni svoju obavezu u roku.
a ponovno usvajanje ovog zakona u predstavničkom domu omogućilo je Vijeće ministara koje je jutros usvojilo set zakona usklađen sa zakonodavno-pravnim sektorom parlamenta. Urađene su tehničke izmjene i on je upućen u predstavnički dom na usvajanje po hitnoj proceduri. Njegovo usvajanje omogućit će nastavak aranžmana sa MMF-om. Ako prođe zastupnički dom, onda će trebati ishoditi pomjeranje roka koji ističe 7. a to je koliko mi se čini danas. Znači, na bordu MMF-a je da odluči hoće li nam tolerirati ovo kašnjenje. Smatramo da je to set zakona koji je na bazi reforme nužan zakon, nužni zakoni i da tu nema ništa sporno. S druge strane, poziciona opozicija tvrdi. Mislim da je ovo totalno pogrešan put. Ne znam da postoji na planeti Zemlji i jedna država koja je sama napravila autoceste sa leđa svojih građana. Mislim da smo trebali kao i sve normalne zemlje ili dignuti ozbiljan kredit i završiti autoceste ili dati koncesije nekom velikom investitoru. Mi mislimo da je učinjeno nešto što je prikazano kao akt dobrih namjera vezani za prikupljanje nekih 314 miliona maraka, od toga oko 78 miliona koji trebaju da idu u izgradnju puteva. Na kraju treba napomenuti da delegati Doma naroda danas nisu podržali zahtjev za rekonstrukciju Vijeća ministara, odnosno nije bilo entitetske većine za smjenu ministrice odbrane Marine Pendeš te njenog zamjenika Seada Jusića. Podsjećamo, smjenu Jusića prethodno je izglasao predstavnički dom. Oglasili su se i predstavnici Međunarodnog monetarnog fonda. Kažu da očekuju znatna kašnjenja u zaključivanju tranše kredita. Sa predstavnicima vlasti bit će u stalnom kontaktu, a kako bi im pružili savjete i tehničku pomoć radi nastavka strukturalnih reformi, posticanja rasta te održavanja makroekonomske stabilnosti. A ove sedmice pred zastupnicima i delegatima našao se i zakon o osiguranju depozita. Naime, ovaj zakon u Bosni i Hercegovini donosi niz novina, a jedna od najinteresantnijih je da banke više neće moći višak novca slati u svoje centrale van države. U prilogu koji slijedi pogledajmo koje su još novine ovog zakona. U Bosni i Hercegovini većina banaka je privatizovana i vlasnici su uglavnom banke sa stranom adresom. 97% bankarskog sektora je privatizovano. Viškovi novca prosljeđuju se bankama majkama u Austriji, Italiji, Njemačkoj. Novim zakonom to će biti onemogućeno jer će banke sve viškove morati deponovati u fond za osiguranje depozita. Na osnovu zakona o depozitima zaštitit će se privrednici, ali i cjelokupan bankarski sistem. Tim se predviđa mogućnost poslije svih potresa u bankarskom sektoru da se može pristupiti i restrukturiranju i svemu ostalo. I mislim da je to ovaj zakon da je Jako dobra stvar. Međutim, iz RS-a tvrde da postoji prenos nadležnosti, jer se entitetskim agencijama onemogućava pravo glasa, pa je najavljeno rješavanje tog problema podnošenjem amandmana. U našoj zemlji je dozvoljeno svima da neka pitanja vide svako na svoj način i da ih različito tumače. Po nama to nije, to je zaštita građana i depozita u bankama, prema tome tu se ne radi o prenosu nadležnosti ili u krajnjem slučaju. Ako je prenos nadležnosti, a garantuje se depozit svakog čovjeka i Republike Srpskoj i u federaciji, ja ne vidim da je to nešto što je suprotno interesima ili Republike Srpske ili federacije. Ovaj zakon će omogućiti da privrednici, ali i štediše u slučaju financijskih problema i pada banke, dobiju veliki dio svog novca natrag. Pored ostalog, u ovom zakonu definisani su članovi koji određuju uslove za korištenje fonda, u koji se svakodnevno deponuju sredstva banaka. Sredstva će se dijeliti, to je regulirano jednim od ova tri zakona koja idu u setu, privremeno, znači 58-29, s tim da će se nakon primjene ovih zakona otvoriti mogućnost izmjene zakona, jer je bilo najviše i prijepora upravo u vezi te raspodjele sredstava. Odluku o upotrebi sredstava donosio bi Upravni odbor Agencije za osiguranje depozita, sastavljen od guvernera Centralne banke Bosne i Hercegovine i ministra financija i trezora BiH ili lica koja oni ovlaste, a po jednog biraju entitetski ministri financija. Članovi Upravnog odbora moraju biti i predstavnici entitetskih agencija za bankarstvo, ali bez prava glasa.
U cilju očuvanja finansijske stabilnosti, novim zakonom o bankama predviđen je i rezolucioni proces, a kojim se kroz restrukturiranje poslovanja banaka pomaže stvaranju samoodržive banke, a jedan od izvora novim zakonom biće Fond za osiguranje depozita. Gost večerašnjeg izdanja proračuna je finansijski stručnjak i zastupnik SBB-a u državnom parlamentu, gospodin Mirsad Isaković. Dobro večer i dobrodošli u proračun. Dobro večer. Evo, u parlamentarnu, već sada redovnu proceduru našao se i zakon o osiguranju depozita. Mi smo već u prethodnom prilogu govorili koji je značaj ovog zakona u smislu da banke, recimo, neće moći iznositi novac u svoje majke banke u narednom periodu. Koje su još novine, da kažemo, u ovom zakonu? Hvala vam što ste ovu temu zaista pokrenuli. Mislim da je vrlo malo posvećeno prostora ovom problemu. Međutim, ovo je jako značajna tema iz prostog razloga što cilj zakona o depozitima jeste u stvari osiguranje depozita kako pravnih lica, tako i fizičkih lica. Ovdje pre svega moram napomenuti jedan prikladni depozit, dakle prikladnih depozita. Ovaj termin se vrlo rijetko spominje, pa ćete mi dozvoliti da objasnim o čemu se radi. Dakle, depozit, to su novčana sredstva koja se nalaze u banci i na dinarskom i na deviznom računu i na svim drugim računima u određenoj banci. Dakle, Agencija za bankarstvo, odnosno Agencija za osiguranje depozita, osigurava ta sredstva. U ovom slučaju formira se fond za osiguranje takvih sredstava. Ono što je u našem zakonu predviđeno, to je fond od 50.000 maraka. Dakle, najbolje što se moglo desiti je da je dosadašnjem zakonu bilo predviđeno da banke po slobodnoj volji pristupe takvom fondu. Od 23 banke nisu sve bile prisutne u ovom fondu. Ovim zakonom je predviđeno da svi moraju biti, sve 23 banke moraju biti članice ovog fonda, a time i osigurati depozite i građana i subjekata, odnosno pravnih lica koji su deponovali sredstva u određenoj banci. Evo, već ste rekli da su dobrobiti kako za pravna, tako i fizička lica. Konkretno za bankarski sistem, za privredu Bosne i Hercegovine, šta će značiti uvođenje ovog zakona? Uvođenje ovog zakona se donosi na osnovu preporuka Vijeća Europe broj 49 od 2014. godine. Dakle, i ovo je jedan od zakona koji je evropski zakon i mislim da je dobro da ga donesemo. Šta će donijeti dobrobit? Pa najbolje blagodati ovog zakona su osjetili deponenti Bobar banke i Srpske banke. Ova agencija je, dakle, u roku od 60 dana isplatila 130 miliona deponentima ove dvije banke. Dakle, zamislite da nije ova banka imala svoja sredstva u ovoj agenciji, onda bi deponenti ostali bez sredstava. A ko neće imati pravo na ta sredstva? Pravo na ova sredstva neće, zakon je tačno regulisao, ako se ne varam, u članu 7. Ko nema pravo na ova sredstva? Nemaju pravo mikrokreditne organizacije, nema pravo onaj ko nema jasno definisano porijeklo novca, nemaju oni koji imaju u sefovima deponovana sredstva, nemaju osiguravajuće kuće i nemaju one banke koje su iz svojih banaka upravo osigurali ta sredstva, da bi korist imali od svega toga. Članstvo u ovim bankama, odnosno u ovim fondovima, se definiše upravni odbor. Upravni odbor broji 5 članova, od tih 5 članova jedan čini guverner banke, zatim predstavnik centralne banke, predstavnik Republike Srpske, predstavnik financija iz federacije i dakle vijeća ministara. I oni određuju, dakle, iznos, koliko je učešće u tom fondu. Mislim da je u ovom trenutku to 0,02 od prosječnog iznosa, mjesečnog iznosa, i on se plaća svaka 3 mjeseca, znači 33., 36., 39. i 31. 12.
A kada je iznos osiguranja pitanju, onda je to također nadležnost dakle upravnog odbora i on je u ovom trenutku, ako se ne varam, 0,263% i on se također plaća na tromjesečni nivou. Evo, ja ću se vratiti na fizička lica. Zapravo, šta građani mogu očekivati od ovog novog zakona, da kažemo, o depozitima? Šta je sa njihovom oročenom štednjom? Da se vratimo i na to koliko će zapravo biti, kolika je količina novca od te štednje osigurana u depozitima? Pa, građani imaju jednu najbitniju stvar. Dakle, imaju sigurnost u novac koji daju. Iz prostog razloga što je Bosna i Hercegovina, dakle, kao državna agencija garantuje depozit od 50.000 maraka. Taj depozit od 50.000 maraka građan će moći po novom zakonu da isplati u roku od 19 dana, odnosno 20 dan, da budu sve isplaćena sredstva. Šta je bitno u ovom zakonu? Bitno je da nije definisano da to ide nekim sudskim postupcima. Dakle, naloženo je agenciji da isplati ova sredstva 20 dana od dana prestanka rada, odnosno izdavanja od Agencije za bankarstvo, izdavanja rješenja o prestanku rada banke. Dakle, imamo potpunu sigurnost uloženih sredstava. Ovdje što je bitno, dakle, možda napomenuti, jeste i sama činjenica da u Bosni i Hercegovini imate dosta štediša koji su nerezidenti, dakle, iz susjednih zemalja. Postavlja se pitanje da li su i ta sredstva osigurana. Da, za razliku od susjednih zemalja, mi smo rukovodeći se praksom, dobrom praksom evropskih zemalja, dakle, osigurali i ta sredstva. I strani državljani, odnosno nerezidenti, imaju osigurana sredstva do 50.000 maraka, zajedno s kamatom. Da li je bilo u prethodnom periodu, recimo, nekih primjera kada sredstva nisu bila osigurana? Da li možete, evo, gledalcima navesti neki primjer? Naravno, bilo je ne bi bilo korektno da spominjemo banku koja je iz prostog razloga iz poslovnosti nekakve, ali bilo je slučajeva kada nisu ta sredstva bila osigurana, ali bilo je slučajeva... Jesu mogli građani preduzeti neke korake, nešto učiniti? Da, mogli su građani sudskim putem, ali ti postupci, znate, koštaju prvo puno i drugo traju dugo. Da, dugotrajno. Tako da je ovo izuzetno dobra stvar. Možda je ovdje treba napomenuti da rok za starijevanja, potraživanja po ovom osnovu zastarijeva nakon 5 godina. Evo, zakon će sada ići, jel, u redovnu proceduru, pošto zastupnici nisu željeli raspravati u hitnom postupku. Iz Republike Srpske pojedini zastupnici smatraju da je zapravo riječ o prenosu nadležnosti sa entitetskih, jel, bankarskih agencija na državnu. Šta vi mislite o tome? Pa i dalje osnivanje banaka regulišu Agencije za bankarstvo, kako Republike Srpske, tako i Federacije. Ovo je agencija koja je na državnom nivou i koja je formirana, dakle, po zakonu o osiguranju depozita iz 2002. godine, mislim da je službeni list broj 40. Dakle, ta agencija već postoji, ona radi. Sjedište agencije upravo u Banja Luci i postoje dvije filijale u Sarajevu i Banja Luci. Ono što je bitno, nema nikakvih prenosa nadležnosti, ovdje se samo, dakle, definiše ako smo imali prije slobodnu volju banaka da osiguraju depozite, sada ih zakon tjera da to mora da urade po sili zakona, inače ne mogu dobiti certifikat o radu u bankarskom sistemu Bosne i Hercegovine. Evo, i kada možemo mi očekivati usvajanje ovog zakona, ukoliko prođe parlamentarnu proceduru, da kažemo da krene konačno taj zakon? Ovaj zakon, kao što sam rekao na samom početku, je reformski zakon i mislim da 30 dana od dana objavljivanja u službenim novinama bi trebao da stupi na snagu, ali ja očekujem i da barem iz Republike Srpske, s obzirom na ove najave da su to nadležnost države, da ćemo imati određene amandmane na ovo. A recite mi samo još za kraj, šta je sa ranijim osiguranjima depozita? Da li oni mogu da uđu sada u ovaj zakon ili će oni ostati kao završeni, da kažemo, slučajevi ranije?
Rani depoziti, dakle, ostaju u nadležnosti prethodnog zakona i prenose se, dakle, u ovaj zakon. I ovo su izmene i dopune već postojećeg zakona. Mi smo imali i dosadašnji zakon koji je regulisao to, ali je bilo dato na slobodnu volju bankama da li da osiguraju depozite ili ne. U ovom slučaju se nalaže, dakle, ne mogu banke dobiti više dozvolu za rad ukoliko nisu osigurali svoje depozite i mislim da je to jako dobro za štediše, odnosno za građane. Ono što moram reći je, dakle, da i ono sve što bude sporno, dakle, između prethodnog zakona i ovog zakona, da će sud rješavati i da se to sudska rješenja, dakle, prihvatiti ono kako sud donese rješenje. Jeste li imali neke povratne informacije za predstavnicima banaka? Da, ovo je jedan zakon koji su predstavnici banaka prihvatili. To jeste dodatni trošak za njih kad je u pitanju i članstvo i osiguranje, ali je i jedna određena sigurnost. Uh-huh. To je to. Hvala vam, gospodine Isakoviću, na ovom razgovoru. Mi ćemo pogledati sada reklame pa se ubrzo vraćamo u studio. Na dionici koridora 5C u Zeničkoj regiji trenutno se nalazi najveće gradilište na autoputu. Naime, radovi na ovoj dionici koštaju oko 90 miliona eura, a investitor su Autoceste Federacije. Gradilište je posjetila i naša reporterka Indira Kriještorac. Nalazimo se u Ričicama kod Zenice. Na ovom mjestu trenutno se grade dva tunela, Ričica dužine 550 metara i Pečuj dužine 860 metara. Gradi se također i most Vijadukt dužine 168 metara. Dva tunela i most trebali bi spojiti Zenicu sa Donjom Gračanicom. Kompletna dionica iznosi 5,8 kilometara. Ugovor o ovom projektu potpisan je prošle godine u maju mjesecu, a rok završetka radova je 30 mjeseci. Projekat se sastoji od dijela trase u dužini 3 km, od dva vijadukta koji su dužine jedan 350 metara, drugi je 180 metara, ima most preko rijeke Bosne koji je dužine 200 metara i dva tunela. Tunel Pečuj, a ne, je dužine 1000 otprilike, ne, znači po osnovnom projektu je bila njegova dužina oko 850 metara, ali je sada zbog promijenjene nekih uslova na izlaznom portalu će se tunel produžiti tako da će biti dug skoro 1000 metara. Znači tunel ima dvije kolovozne trake širine 3,5 metra, tako da i znači rade se dvije cijevi, ne, znači saobraćaj kasnije će biti jednosmjeran, znači ide u jednom pravcu prema Doboju, a drugi pravac je prema Sarajevu. Tunel Ričice sa druge strane je dužine oko 500 metara, ne, istih karakteristika. Kroz izvođenje radova pokazalo se da je ovo vrlo teška dionica zbog loših geoloških uslova. Kroz čitavu dionicu nas prate veoma loše geološke karakteristike terena od niza velikih klizišta koja su poznata od mnogo, mnogo ranije, kao što su klizište Klopče, klizište Talami, klizište Pehare, od manjih klizišta koji su lokalnog karaktera, a koji su u interakciji s našom rutom trase. Pri kraju su, dakle, tehnička rješenja gdje ćemo maltene u tih 3 km na više mjesta raditi različita tehnička rješenja od armiranog nasipa do usjeka, do zasjeka i tako dalje. Završetak svih vijadukta i tunela u sklopu koridora 5C na ovom području trebao bi biti gotov do kraja novembra naredne godine. Inače, gradnja autoputa u našoj zemlji počela je 2001. godine, a Bosna i Hercegovina je od tada pa do danas dobila oko 90 km saobraćajnice. Dakle, godišnje se u prosjeku gradilo nešto više od 5 km. Prostom računicom uzmemo li u obzir da je dužina koridora 5C kroz Bosnu i Hercegovinu oko 330 km, dobit ćemo podatak da će ovim tempom gradnja preostalog dijela autoputa trajati još 60 godina. Od uvođenja sankcija energetske zajednice, a zbog neusvajanja zakona o energiji i gasu, u BH gasnom sistemu nastao je pravi haos. Na vidjelo su izašle brojne komplikacije. Oglasili su se iz kompanije BH gas te tvrde da poskupljenje gasa i neusvajanje zakona nema veze sa sankcijama, te da je riječ o krupnim lobijima koji zagovaraju monopol u gasnom sistemu te malverzacije na tržištu. Jedini ulaz za plin u Bosnu i Hercegovinu je u Zvorniku, a prema najavama iz manjeg BH entiteta već krajem aprila gradit će se novi odjeljak gasovoda CNG, a koji će gas od Zvornika voditi ka Bijeljini, zbog čega će potrošači na području Federacije ostati bez veće količine plina.
planirano ove već u krajem aprila da se postavlja nova CNG stanca kod Zvornika. Mi smo dobili obaveštenje od Srbije gasa u vezi toga. Imate gore odvoja koji će se razvija Bijeljinu. U nekim planiranim količinama opterećenja 370 miliona kubika na narednom periodu bi moglo opteretiti taj sistem. PH gas je, kako tvrde, zavisan od samovolje vlasti RS-a. Naime, nakon uvedenih sankcija energetske zajednice, na vidjelo su izašle žestoke borbe da nadzor nad gasom vrše entiteti, a ne država kao što je to slučaj do sada. Mi se borimo da entiteti ne mogu držati, bez obzira na PH gas, koliko god posljedica po nas bila, entiteti ne mogu nadzor nad gasom vršiti. To treba da vrši kao što radi elektroprenos u državi. Znači, kompletan kontrolu snabdijevanja gasa treba da radi državni nivo. Kao konkretan primjer navode kompaniju Gas Promet Pale, koja inače ne upravlja niti jednim kilometrom gasovoda u Bosni i Hercegovini, dok BH Gas upravlja sa oko 190 kilometara. Prema izdatom entitetskom rješenju, Gas Promet Pale izdaje 1.200.000 kubika gasa BH Gasu, što nije dovoljna količina. Sam grad Sarajevo, odnosno Sarajevo gas povuče gotovo 1.200.000. Na minus 10 do minus 15. Čak ove godine kad smo imali na minus 23 temperaturu, prva godina kada nije ugrožen sistem Bosne i Hercegovine u snabdijevanju grada Sarajeva u zadnjih 15 godina, je iz jednog prostog razloga smo mi postavili nove ugovore s Mađarima za transport gasa količinske na 1.500.000, ali nas Republika Srpska hoće da ograniči na 1.200.000. Podsjećamo, energetska zajednica uvela je sankcije Bosni i Hercegovini zbog neusvajanja zakona o energiji i gasu, ali u ovoj kompaniji ističu da je ipak riječ o krupnim lobijima koji zagovaraju monopol u gasnom sistemu i malverzacije na tržištu. Lobij je prvi gas res, gospodin Puhalac, Republika Srpska, a naredni lobij su Srbiji. BH Gas bori se za izgradnju novih ulaza gasovoda u Bosni i Hercegovini, a koje je energetska zajednica sa liste prioriteta skinula. Planirana je izgradnja ulaza sjeverni, Brod Zenica, zapadni prema Krajini, te južni Posušje Split. Prema izvještaju Svjetske banke, projekcija rasta BDP-a u Bosni i Hercegovini za 2017. godinu je 3,2%, a očekivanja za 2018. su rast od 3,7%. Ipak predviđanja ekonomskog rasta naše zemlje mogla bi biti promijenjena, a ukoliko izostane tranša MMF-a, na osnovu koje bi Svjetska banka napravila reviziju izvještaja. A zbog novonastale krize u hrvatskom Agrokoru, više od 20.000 radnika u Bosni i Hercegovini strahuje za svoja radna mjesta. Skoro bi trebali biti održani sastanci nadležnih kako bi se stekao uvid u probleme. A dok se sastanci u Bosni i Hercegovini pripremaju, u Hrvatskoj je razmatran zakon koji bi trebao pomoći Agrokoru da se izvuče iz krize. Zastupnici u Hrvatskom saboru jučer su cijeli dan raspravljali o predloženom zakonu o sistemski važnim kompanijama, kolokvijalno nazvanim Lex Agrokor. Zasjedanje je trajalo do 1 sat poslije pola noći. Na kraju zakon je izglasan sa 83 glasa. 46 zastupnika je bilo protiv, a 2 su uzdržana. Zakon sutra stupa na snagu. Opozicija očekivano bila je protiv. Kompletnu odgovornost vlade sada ste u ruke stavili HDZ-u. Da se oni koji sada prvi daju novac mogu naplatiti iz hrvatskih polja, hrvatskih ravnica, iz hrvatskih izvora, da se mogu naplatiti iz hrvatske imovine. I sami potpisom u ovom amandmanu priznajete da nećete uspjeti u svom naumu. To je strašno. Po završetku sastanka sa predstavnicima najvećih kreditora, novi šef Agrokora je izjavio da banke nastavljaju podržavati poslovanje grupe. S druge strane, dobavljači su naglasili da ukoliko se tokom dana ne postigne dogovor s bankama, oni više neće moći nastaviti s dostavom robe. U razgovoru sa bankama do sada mi jesmo postigli načelna razumijevanja, ali nismo postigli dogovor. Obzirom da je vremena doista malo, i ja sam to i rekao prije 2 dana, da su dobavljači jedini ti koji upumpavaju keš u kompaniju koja je danas u poteškoćama, danas odgovorno tvrdim da to više nije održivo. Za početak sljedeće sedmice najavljen je i široki sastanak o Agrokoru u Bosni i Hercegovini. Resorni državni ministar ističe da bi dug prema dobavljačima mogao iznositi više od 250 miliona maraka. Moguće je da ovaj dug dobavljačima bude i veći. Pravi iznos dugovanja prema dobavljačima možemo da dobijemo od Konzuma, odnosno Agrokorovih kompanija u Bosni i Hercegovini. Ne radi se samo o Konzumu, radi se o više kompanija i zaista i ovaj moj podatak, pretpostavljam i ove druge,
možete ih smatrati kao nezvaničnim. Problem je ozbiljan, u svakom slučaju zaslužuje pažnju vlade federacije i koliko znam, vlada federacije se tim počela baviti. Osnovna suština problema je što je ta kompanija izrasla u jednog giganta koji sada predstavlja na neki način problem za sve. Svaki problem koja ta kompanija ima postaje i problem vlada. S druge strane, iz vanjsko-trgovinske komore ističu da kriza u Bosni i Hercegovini ne bi trebala biti osjetna u tolikoj mjeri kao u Hrvatskoj, no nije poznato kako će BH vlasti reagovati i imaju li uopće ideju o rješavanju za 20.000 radnika koji bi mogli biti pogođeni ovom krizom. Mljekarski sektor Republike Srpske imat će problema ukoliko se ne riješi novonastala financijska situacija u Konzumu, koji je jedan od većih kupaca proizvoda mlijekoprodukta iz Bosanske Dubice. Upozorio je predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Republike Srpske Vladimir Usorac. Stoga je pozvao vladu RS-a i resorno ministarstvo da se pozabave ovim problemom, pa i da sazovu posebnu sjednicu vlade RS-a jer osim mljekara i poljoprivredni proizvođači plasiraju robu za Konzum. Ekipa ekonomskog magazina i u ovom izdanju pripremila je pregled vijesti iz svijeta. U nastavku zajedno pogledajmo koje su najaktuelnije biznis vijesti. Finska se nalazi u velikim problemima kakvi nisu baš pojmljivi na Balkanu, jer ima 100.000 slobodnih radnih mjesta koje ne uspijevaju popuniti, zbog čega tamošnja vlada priprema poseban zakon. Nedostatak radne snage u toj zemlji postao je najveći nacionalni problem. Nadležne službe izračunale su da u Finskoj trenutno ima oko 100.000 slobodnih radnih mjesta, koja ne uspijevaju popuniti sa 300.000 nezaposlenih Finaca, jer za te poslove nisu kvalifikovani. Finska uživa u povećanom ekonomskom rastu, koji je potaknut zahvaljujući uspjesima tamošnje brodogradnje i automobilske industrije. Sjajna prilika za ljude koji nisu ljubitelji napornog rada. Za 2 mjeseca, ležeći, možete da zaradite 16.000 eura. Naime, Svemirski medicinski centar u Francuskoj objavio je konkurs za veoma zanimljiv posao. Sve što treba da uradite jeste da ležite u krevetu 60 dana i za to vrijeme možete da zaradite 16.000 eura. Ono što se od kandidata zahtjeva jeste da leže, kako bi istraživači mogli da proučavaju efekte mikrogravitacije, virtualno bestežinsko stanje. Kako stoji u konkursu, za istraživanje su potrebna 24 kandidata, starosti od 20 do 45 godina, a moraju da budu fizički spremni, ne bi trebalo da puše i boluju od alergija. Globalne cijene hrane, koje prati Organizacija za hranu i poljoprivredu UN, pale su u martu zbog velikih raspoloživih zaliha i očekivanja obilne žetve. FAO indeks cijena hrane, koji obuhvata korpu 5 osnovnih prehrambenih proizvoda, iznosio u martu u prosjeku 171 poen, što je za 2,8% manje u odnosu na prethodni mjesec. Navodi se u istraživanju objavljenom na zvaničnoj internet stranici te svjetske organizacije sa sjedištem u Rimu. Slijedi pregled sedmičnog trgovanja domaćih berzi kao i kursna lista Centralne banke Bosne i Hercegovine. To bi bilo sve za večeras. Nove informacije iz privrednog i poslovnog svijeta donosimo za 7 dana. Ostanite uz televiziju Alfa.